Cilj obilježavanja ovog međunarodnog dana je upozoravanje javnosti na aktualne probleme vezane za zlouporabu droga. Na lokalnoj razini odlučuje se o temi koja je u ovom trenutku važna. Mi smo se zato danas odlučili prezentirati rezultate našeg ispitivanja rizično ponašanje mladih u Brodsko-posavskoj županiji i prikazati rad naše službe s jednim godišnjim izvješćem za 2014. godinu. U borbi protiv ovisnosti Zavod za javno zdravstvo i služba za izvanbolničko liječenje ima jako veliku ulogu. Postoji niz aktivnosti koje provode u te svrhe. Brinemo i za njihov socijalni aspekt i za psihološki dio, jer većina njih je uključena i u psihološki tretman. Dakle, tu se ne radi samo propisivanje lijekova, nego se svakodnevno sa njima jako puno razgovara, rade se ti individualni tretmani, modificira se njihovo ponašanje, provodi se djelomično i behavioralno-kognitivna terapija. U rezultatima prikazanog istraživanja pokazalo se da mladi u našoj županiji u manjem postotku upotrebljavaju droge nego što je to rezultat u ostatku Hrvatske, ali i Europske unije. Ovo istraživanje provedeno je među mladima 2010. godine u prvim razredima srednjih škola, te je za 2013. i 2014. godinu ponovljeno po završetku njihovog školovanja. Tako da mi ili radimo dobro preventivne programe i stvarno mi se nekako i čini ovako iz dosadašnjeg iskustva. Svi smo više bazirani na te droge i zapravo postoje stvarno već dobro razrađeni i rad službi poput naše i školski preventivni program i tako dalje. Tako da tu smo dobri, ali što se tiče pušenja cigareta i konzumacije alkohola, tu smo iznad i prosjeka Republike Hrvatske i Europe. U prvim razredima srednjih škola 38% učenika svakodnevno puše cigarete, dok u završnim razredima njih 50%. Učestalost pijenja alkoholnih pića vikendno porasla je u završnim razredima u usporedbi s prvim s 15 na 24%. Oko 60% ih se bar jednom u životu napilo. 13% učenika barem je jednom u životu probalo neku drogu. Što se tiče klađenja, 5% učenika se redovito kladi. Među učenicima koji izlaze u grad, 36% prvih i 90% učenika završnih razreda nemaju vremenskog ograničenja do kojeg smiju ostati u gradu. Rezultati ovog istraživanja upućuju na porast rizičnog ponašanja s dobi.